Prethodnih godina vatrogasci su se družili s osnovcima, s mališanima iz vrtića i preko pokaznih vježbi ih upozoravali kako će reagovati u slučaju požara. U trenutnoj situaciji, kada treba ispoštovati mjere nadležnih štabova u cilju sprečavanja širenja virusa korona, tih druženja nema, pa su TV Prijedor odlučili da preko naljepnica građane podsjete na svoj broj 123 i na to kako će reagovati ukoliko dođe do izbijanja požara ili neke nesreće. Nebojša Miljuš, komandir teritorijalne vatrogasne jedinice Prijedor, kaže da će vatrogasci naljepnice postaviti u ulaze svih stambenih zgrada. Akcenat je stavljen na urbana područja. Naravno, tu je i broj 123 kojeg ćemo isto staviti na vidljiva mjesta, jer zna se desiti da u panici prilikom izbijanja neke nesreće naši sugrađani zaborave taj broj ili se ne mogu sjetiti, što je veoma važno jer nama omogućavaju da stignemo na vrijeme, čime mogu spriječiti, znači, širenje požara, odnosno da spriječimo eventualne žrtve ako do njih dođe. To nam omogućava, znači, da brže intervenišemo na našem području. A i kad su na intervenciji, vatrogasci, osim što paze da sve protekne u najboljem redu, ne zaboravljaju ni na mjere zaštite od virusa korona. Bojan Torbica, zamjenik starješine u teritorijalnoj vatrogasnoj jedinici Prijedor, kaže da redovno dezinfikuju svoja vozila, prostorija, a tu su i obavezne zaštitne maske. Naravno, kad dođu s intervencije, to odmah se odradi i sve. Komandir nam daje uputstva kako da se ponašamo. Čak nam je i maske nabavio da imamo po kamionima i koje mi nosimo i možemo da peremo. Što se tiče intervencija, izlaska, nailazimo tu i da izađe i hitna pomoć i policija, pa nas ima sve više, ali uglavnom svi se štitimo sa maskama i gledamo da ne dolazimo toliko u dodir. Vatrogasci su do danas intervenisali 290 puta. Bilo je gašenja požara, ali i intervencija na spasavanju povrijeđenih u saobraćajnim nezgodama. Miljuš je apelovao na sugrađane da tokom ove grejne sezone dobro očiste dimnjake i dimovodne kanale. Prljavi često uzrokuju požare, pogotovo u drugom dijelu sezone tokom januara i februara.